Izložba Nova religija kontroverznog britanskog umjetnika Damiana Hirsta otvorena je večeras u Muzeju savremene umjetnosti Republike Srpske. Hirst je jedan od najpoznatijih i najistaknutijih vizuelnih umjetnika koji je odbio titulu akademika koju mu je ponudila Kraljevska akademija. Ispred zgrade muzeja je naš Dragan Kričković. Dragane, šta će posjetioci izložbe moći da vide? Izložba Nova religija Damiana Hirsta podstiče na razmišljanje o četiri veoma važne stvari: ljubav, umjetnost, religija i nauka. Banjalučani imaju rijetku priliku da pogledaju postavku koja je iz Londona preseljena u Banja Luku. Večeras je sa mnom direktorica Muzeja savremene umjetnosti Republike Srpske, Sarita Vujković. Sarita, uloženo je mnogo napora da izložba stigne u Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu. Jeste, evo, danas je za nas zaista poseban dan. Muzej savremene umjetnosti Republike Srpske je institucija jedina u Bosni i Hercegovini koja je zadovoljila visoke kriterije kada je u pitanju ova izložba, koji se tiču i sigurnosti i tehničkih predispozicija, ali i stručnog rada ljudi koji rade u ovom muzeju. Mi smo veoma ponosni da smo imali priliku da radimo sa British Councilom, Paul Stolper galerijom i sa ljudima koji su direktno sa Damianom Hirstom radili na osmišljavanju ovog izuzetno zanimljivog koncepta. Izložba će sigurno privući brojnu publiku i ja pozivam kako Banjalučane, tako i one širom Republike Srpske kada dođu u Banja Luku da posjete Muzej savremene umjetnosti i da je pogledaju.